Draga braći i sestre, evo nas ponovo na liturgiji sabrane. Danas molitveno posebno pozivamo i sećemo se jednog velikog proroka i ugodnika Božijeg Iliju. Međutim, za ovu liturgiju čuli smo apostol Prve Korinćanima poslanice od svetog apostola Pavla. Ja sam eto sada promislom Božijem, a opet i organizacijom bio do Korinta, na mestu gde je apostol Pavle propovedao. Ono je jedno zdanje koje je u sredini imalo hram mnogim bogovima, i sad su to ostala samo ruševine, arheološka nalazišta. Što pokazuje jedan trijumf nas nad mnogobožstvom. Apostol Pavle je tada tamo izrekao reči da sve to, taj grad koji je bio Korint, dakle koji je bio u svojoj slavi, u veličini svojoj punoći na obali mora, gde su svi trgovački brodovi prolazili odatle, znači, same one ruševine su pokazivale koliko je grad bio lep. A ne možemo zamisliti tada u to vreme. Apostol Pavle je i na pijaci, na marketu tamo, i na centru i svuda, po tom malom gradu, propovedao, govoreći da sve to ništavno i da će sve to vreme pojesti i da je samo Bog večan. I kada odemo tamo na te ruševine, zaista vidimo da je on bio u pravu, da je sve to prolazno, i da je samo Bog večan. U svojoj prvoj poslanici, koju smo danas čitali, upućen upravo ljudima, crkvenim zajednicama u Korintu, hrišćanskim zajednicama, on govori da proroštva će proći, da mi možemo da prorokujemo samo delimično, jer delimično znamo, samo Bog zna sve. Da će jezici proći, da će znanje naše prestati. Onoga trenutka kad vidimo Boga, to ništa neće biti važno. Sva proroštva nestaju tog trenutka kada odemo u Carstvo Božije. Vera naša će prestati tada u tom trenutku, jer mi više nećemo morati da verujemo u Boga, to jest u njegovo postojanje, jer ćemo ga videti. Bićemo, kako kaže, licem u licu, ali ljubav će ostati. Dok ne može svako od nas da prorokuje, jer da bi neko prorokovao mora da bude u Duhu Svetom, u Bogu, u liturgiji prvoshodno, u molitvi, u ličnom odnosu sa Bogom i van liturgije i u svetu da propoveda evanđelje. Sveti Ilija je bio jedan od tih ugodnika Božijih koji je prorokovao da će Hristos doći. Ne još uvek u tom savršenstvu kao mi u liturgiji da može da primi Gospoda u sebe, ali u tom odnosu, u postu i u molitvi. Čekajući da dođe Bog, ili je čuo grmljavinu, mislio da je da ide Bog. Međutim, Boga nije bilo. Čuo je vetar koji je dolazio, mislio da je to Bog, ali Boga nije bilo. Mi često gledajući ove pojave govorimo, evo, Bog se javlja, pogotovo naš narod na Svetog Iliju, kaže Ilija gromovnik, valja da padne kiša, valja da udare gromovi, to Ilija govori. To su prirodne pojave koje Gospod koristi kada je potrebno da daje svojim ljudima i oduzima kada je potrebno zarad njihovog vaspitanja. Ali ne upravlja Ilija gromovima, nije on Zevs, niti mi verujemo u tako nešto. Ali gde je našo Boga Ilija? I to baš pokazuje da to nije istina, da je Bog u gromovima i tako dalje. U šapatu, u tihom šapatu. Zaista vam kažem, u ljubavi ćete naći. Jer kada se vole dvoje i kada se majka voli sa detetom i suprug sa ženom, oni šapuću jednu pored drugu. Kada ljubavi nema, mi vičemo, jer smo srcima daleko i stojimo metar jedno od drugi i vičemo jedno na drugo. Zato što ljudi viču kad su s brda na brdo, oni su srcima daleko. Ako Boga mislimo da nađemo u životu, tražimo ga u ljubavi. To je poruka i evanđelja
i apostola Pavla. Jer dok za proroštva nismo svi dati, kao što rekoh, što zbog našeg načina života, što je zbog toga što je to dar od Boga koji dolazi, i nije na mene svako, ljubav je data svakom. Svakom čoveku, svakom detetu, svakoj ženi, svakom biću na ovoj planeti ljudskom, data je ljubav. Pa čak i ovi male životinjice koje Gospod dao su tu da nas podsjećaju na to, da volimo jedni druge, da ne merimo jedni drugima, da ne zlopamtimo jedni drugima, da jedni drugi ne gazimo, da ne tražimo razlog da se ne volimo, već onaj jedan jedini, da jedni sa drugima budemo. Jedino što nas može u Carstvo Božje odvesti jeste pogled majke. Gledajmo tako ovaj svijet. I kad vidimo nešto loše, zažmurimo, oprostimo. Ako je kod nas, pokajmo se i nastavimo da volimo, jer nas je zato Gospod i poslao. Jer i ova mudrost velika svetog apostola Pavla ne proizilazi od njega samog, već iz reči Hristovih pred svoje vaznesenje koje je rekao, neka vas po ljubavi vašoj poznaju da ste moji učenici. I zaista apostol Pavle kaže, a dok se sa Gospodom ne sretnemo, ostaje nam vera, ljubav i nada, od kojih je ljubav najveća. Neka ste mi živi i zdravi, da Gospod Bog blagoslovi sve vas i vaše porodice, a da nam sveti Ilija i svi sveti proroci budu na pomoći, da nas osnaže, da čujemo šapat Gospodnji koji u miru duše naše dolazi. Hristos je među nas. Hristos.